kasnije, a predaje lista protiče u sjenci navodnih nepravilnosti u biračkom spisku koje je otkrio Mans. Dok iz vlade tvrde da nema nikakvih duplih glasači, da je Mans pogriješio, iz opozicije traže da se spiskovi očiste, a ukazuju na još neke nepravilnosti. Ljubica Milićević. Jelena Mandić i njen suprug Vladimir sa neprijatnošću su primili informaciju da su njihova imena, matični brojevi i adrese u priči o biračima koji su navodno upisani na dva glasačka mjesta. Kako nam je ispričala Jelena, prije mjesec prijavila se u Podgoricu gdje su joj rekli da će automatski biti brisana iz Kotora gdje joj je do tada bilo prebivalište. Kaže da će tužiti one koji su odgovorni za objavljivanje njenih i suprugovih ličnih podataka. Jelena i Vladimir su među 290 birača koji su, kako tvrdi Mans, upisani na dva biračka mjesta. U Ministarstvu za informacijono društvo koje vodi centralni birački spisak tvrde da to nije moguće. 290 lica koje pominje u svom saopštenju nevladine organizacije Mans nije su upisani u više biračkih mjesta, u što se mogu uvjeriti sve političke partije, odnosno podnosioci izbornih lista za naredne parlamentarne izbore putem web sajta cbs.me. A prema podacima Mansa sporan je i spisak od najmanje 1282 birača jer nemaju upisan matični broj. Po zakonu o biračkom spisku mogu glasati građani kojima nije upisan matični broj, već to pravo ostvaruju uvidom u broj lične karte neposredno na samom biračkom mjestu. Građani sa kojima smo još kontaktirali, a koji su navodno upisani na dva biračka mjesta, mahom su mijenjali prebivalište posljednjih mjeseci. Kažu zbog posla, bračnog statusa ili kako bi se oslobodili poreza. U opštini Berane već danas su provjeravali spisak. I utvrdili da lica koja se pojavljuju na tom spisku imaju prebivalište u opštini Berane, te je njihov upis kod nas izvršen u skladu sa zakonom. Što se tiče lica bez matičnog broja, mogu reći da se radi o starijim licima koja ne posjeduju matični broj, a ista su upisana u birački spisak opštine Berane prije 15. godine. Ipak ne ukazuju samo iz Mansa da su spiskovi sporni. Birački spisak nije sređen. Ono što predstavlja problem je da se ovo sve dešava na manje od 30 dana od dana održavanja izbora. U vlasti pak misle da je crnogorski birački spisak najuređeniji na svijetu. Ako se stvar u našem biračkom spisku svodi na, ne znam, par desetina, svejedno, ili par stotina duplih potpisa, pa to je samo potvrda da je to najuređeniji birački spisak na svijetu. I divno da se neko pridružio našim naporima da identifikujemo problem i da ga otklonimo. Iz SMP-a i ranije su ukazivali da zabrinjava i povećanje broja birača u odnosu na prošle izbore, te da prema posljednjim podacima ispada da je više od 82% ukupne populacije u Crnoj Gori upisano u birački spisak, odnosno da je starije od 18 godina. Iz Demokratskog fronta su upozorili da se spisak mora očistiti od takozvanih fantomskih birača, kao i da bi sve trebalo da provjere međunarodni posmatrači. Inače, prema u ponoć zaključenom spisku, u njemu je 512.387 birača, a eventualne promjene moguće su do 3. oktobra.